Kredit Abu Dhabi razvojnog fonda predstavlja značajan doprinos razvoju crnogorske poljoprivrede, ali otvara i mogućnosti saradnje u tom za Crnu Goru strateški važnom sektoru. Ocijenjeno je tokom susreta predsjednika države Filipa Vujanovića sa ministrom zaštite životne sredine i klimatskih promjena Ujedinjenih Arapskih Emirata Tani bin Ahmedom al-Zayudijem. Senat Univerziteta Crne Gore podržao je izbor Danila Nikolića za rektora te obrazovne ustanove. Konačnu odluku o izboru Nikolića donijeće Upravni odbor na sjednici u utorak 28. novembra. Prema saznanjima, za izbor Nikolića bilo je 27 glasova, 2 uzdržana. Nikolić se jedini prijavio na konkurs koji je bio otvoren do subote 18. septembra. Potpredsjednik vlade Srbije i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić izjavio je da nema nikakve sumnje da general Ratko Mladić treba da bude osuđen, ali je istovremeno zapitao šta se dešava sa hiljadama Srba koji su ubijeni tokom rata. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić učestvovaće na samitu Kine i zemalja centralne i istočne Europe koji će u ponedjeljak 27. novembra biti održan u Budimpešti. Format saradnje Kina, zemlje centralne i istočne Europe 16+1, sveobuhvatni je mehanizam saradnje na visokom političkom nivou u oblasti ekonomije, posebno infrastrukture, kao i oblastima poljoprivrede, kulture i medija, nauke i tehnologije, obrazovanja, sporta, IT sektora i drugih oblasti. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske Mladen Ivanić izjavio je da 25. novembar nije usaglašen na nivou Bosne i Hercegovine i ne može biti tretiran kao praznik Bosne i Hercegovine. To je još jedan od načina da se na silu, bez uvažavanja tuđeg mišljenja, pokušava ono što se misli u jednom dijelu Bosne i Hercegovine nametnuti cijeloj Bosni i Hercegovini, što nije Bosna i Hercegovina. Najmanje 5 ukrajinskih vojnika je poginulo, 4 su ranjena u posljednja 24 sata u sukobima na istoku Ukrajine, saopštile su ukrajinske oružane snage. Europska unija je optužila Rusiju za pogibiju ukrajinskih vojnika, a predsjednik Europskog savjeta Donald Tusk je rekao da Unija osuđuje rusku agresiju i da nikada neće priznati pripajanje Krima. 2 metro stanice u Londonu, Oxford Circus i Bond, otvorene su nakon što je policija nakratko obustavila saobraćaj u njima i naložila evakuaciju putnika zbog dojave o incidentu, javlja Reuters. Policija je saopštila da nema dokaza o pucnjavi niti žrtvama nakon incidenta koji je izazvao paniku u trgovačkoj zoni u večernjim časovima. Rusija smatra neprihvatljivom američku militarizaciju azijskog regiona pod izgovorom suprotstavljanja prijetnjama Sjeverne Koreje, izjavio je ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov na zajedničkoj konferenciji za medije nakon sastanka sa japanskim kolegom Tarom Konom. Utakmicama 16. kola bit će nastavljeno takmičenje u Telekom prvoj crnogorskoj fudbalskoj ligi. Vodeća Sutjeska igraće u Pljevljima protiv Rudara, dok će Budućnost biti gost Petrovca. U Radanovićima sastaće se Grbalj i Iskra, dok će u Tuzima rivali biti Dečić i Kom. U posljednjem meču ovog kola u nedjelju u podgoričkom naselju Stari aerodrom igraće Mladost i Zeta. Vrijeme u Crnoj Gori promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, poslije podne postepeno povećanje oblačnosti, a uglavnom tokom noći mjestimično kiša. Vjetar južni, slab do umjeren, u popodnevnim satima u sjevernim predjelima i na primorju mjestimično pojačan. Najviša dnevna temperatura od 6 do 17 stepeni. U Podgorici promjenjivo oblačno, tokom noći uslovi za kišu, vjetar slab do umjeren, istočni, najviša dnevna temperatura do 16 stepeni.